današnja tema je znači IPA peta komponenta. IPA znači instrumenti za predpristupanje i tiče se programa pomoći koji Evropska unija pruža zemljama koje su na procesu, u procesu zapravo pristupanja Evropskoj uniji. Dakle, konkretno ciljna grupa za današnje predstavljanje IPA programa jesu individualno poljoprivredne gazdinstva, zemljoradničke zadruge, udruženja poljoprivrednika, prerađivačka industrija, a posredno i lokalne samouprave sa svojim sektorima za poljoprivredu. Današnju prezentaciju će održati i gospodin Bojan Živadinović, pomoćnik direktora odseka za komunikaciju sa Evropskom komisijom. To je ispred Uprave za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije. Veliki broj ljudi se prijavio, nestandardno su se prijavili ljudi koji inače manje posećuju naše događaje s obzirom da je u pitanju poljoprivreda. Imamo veliki broj prijavljenih ispred poljoprivrednih udruženja, ispred zemljoradničkih zadruga, nešto manji broj ispred prerađivačke industrije. Također imamo prijavljenih individualnih poljoprivrednih gazdinstava i tako dalje. Ono što nam je jako bitno je da je ovaj program u suštini priprema za period pristupanja Evropskoj uniji, a kao što znate da sve da se kod pristupanja Evropskoj uniji moraju braniti interesi poljoprivrede. Znači da je domicilna poljoprivreda nešto što je svaka država koja je pristupala Evropskoj uniji izrazito branila i u nekom pregovaračkom procesu će se jako puno pažnje morati obratiti upravo na poljoprivredu. Ova današnja prezentacija upravo ima za cilj da upozna naše poljoprivrednike i ljude koji se bave u domenu poljoprivrede kako da unaprede svoje kapacitete, a to je upravo ovaj program IPARD, znači to je instrument za predpristupne zemlje, ruralni razvoj u pitanju, kako će naprediti svoju konkurentnost prilikom ulaska u Evropsku uniju. Suština priče da se stvari sama IPA sastoji iz pet komponenti i to je neka struktura koja važi do 2013. godine, sam zaključio s ovom godinom, od sledećeg programskog perioda Evropske unije, to je 14-20. Ta struktura će se malo promeniti, ali sve jedno ono što nas interesuje ovde, to je komponenta koja se odnosi na ruralni razvoj, odnosno na samu poljoprivredu. Suština priče predpristupnih fondova jeste zapravo da se ta ruralna politika, odnosno ruralni razvoj kao jedan od elementa zajedničke poljoprivredne politike, daje kao opcija zemljama kandidatima za članstvo, kako bi se naša poljoprivreda istrenirala, kako se na strane birokratija, administracija da procesuje sve te zahteve, tako sa druge strane i sami poljoprivrednici da budu negde upoznati sa svim pravilima koje važe Evropske unije i da pre svega podignemo kapacitet naše poljoprivrede na polje standarda, to je jedan od suštinskih zahteva. Znate već da je samim sporazumom o stabilizaciji i udruživanju sa Evropskom unijom carinska zaštita dosta pala i faktički se već od sledeće godine će se zaštita biti prosečno negde ispod 5%, tako da se negde nameće zahtev naše poljoprivrede da se prilagodi tim novim uslovima, ne sad na evropskom tržištu, već na samom našem tržištu, odnosno da se suoči sa tim nekim silama tržišta koja se prelivaju iz Evropske unije na našu teritoriju. Negde u kasnim fazama pridruživanja imat ćemo prilagođavanje i direktnim politici, direktnim plaćanja koje važe u Evropskoj uniji, kako bi opet posle punopravnog članstva iskoristili puni kapacitet tog segmenta te poljoprivredne politike. Znači, zajednička poljoprivredna politika Evropske unije se stoji iz dva stuba u suštini. Jedan su direktna plaćanja, a drugi je ruralni razvoj. Upravo ruralni razvoj kao koncept se nudi kroz predpristupni period kako bi se prilagodili tim nekim elementima koje je na zahtjeva Evropska unija. Nakon ulaska u Evropsku uniju, otprilike je taj odnos 9:50:50, znači 50% para će dolaziti na ruralni razvoj koji sad treba da uvedemo kroz predpristupni period, a druga polovina će ići na direktno plaćanje. Što se tiče samog IPARD-a, ono što su osnovni preduslovi koji još uvek nisu ispunjeni, da kažem, kad smo mi u pitanju, a to je da smo zemlja kandidat za članstvo, mi formalno jesmo, odnosno, da kažem, verbalno smo dobili taj status, međutim, formalno u pravom smislu i dalje smo to nekom aneksu 2 koji važi za potencijalne kandidate, sem tim i pred, za ovaj predpisni period 2013 nije otvoren iz tog razloga, znači još uvek Evropska unija zbog složenih mehanizama u Evropskom parlamentu i drugim zakonodavnim telima same Evropske unije nije odradio taj deo poslednje na spremnici formalno pravno zemlje kandidata koji ćemo i pod imati otvoren teko 14.20. u tom programskom periodu. Ono što je takođe bitno da bi sama zemlja bila prihvatljiva za taj deo, ne samo ovaj element, nego s druge strane treba da ima akreditovan sistem. Akreditovan sistem znači da je pre svega institucije koje su u samom sistemu, vidjet ćemo kasnije koje su tu,
budu akreditovane za tu neku pomoć koju stiže, odnosno tu asistenciju koju stiže sa strane Evropske unije. Te institucije, najveći segment tih institucija čini Ministarstvo poljoprivrede kroz svoje dva tela koje se bave poljoprivredom, odnosno ruralnim razvojem, to su upravljačko telo ili odeljenje za ruralni razvoj koje u stvari piše taj program, odnosno oni definišu ono što će biti u samom programu, mere koje će biti odobrene i koje ćete vi moći, gde ćete moći da koristite puni benefit od toga, i Upravo za agrarno plaćanje kao platna agencija ili IPARD agencija koja se bavi isplatama. To što već sad znate, verovatno dosta od vas ima mogućnost da ste koristite subvencije koje ministarstvo isplaćuje za privrednice. Tako će se nastaviti u budućnosti, s tim što ćemo imati paralelno sistem nacionalnih mera koji dan danas važi i koji se distribuira krajnjim korisnicima, i sa druge strane taj drugi segment ili program koji se odnosi na pretpristupne fondove Evropske unije, i gde će se u stvari novac ulagati u ruralni razvoj, odnosno investicije.